Pošto sinoć nije došlo do izbacivanja vođi ove nedelje Pablo Milevski, istorija se ponovila i ovoga puta, te će Pablo morati kao i prošlog ponedeljka da podeli budžete, što je i potvrđeno pismom produkcije. Milevski se ne smatra jakim igračem, te će pojedini zadrugari da iskoriste priliku kako bi se izborili za dominaciju u okvirima ove emisije i uzeli što veći budžet. Draga elito, veliki šef vam šalje novac za nedeljne troškove. Vođa mora razdeliti novac onako kako sam misli da treba i napominjemo da vođa mora da obrazloži svoju podelu i da se mora videti ko je koliko novca dobio, glasilo je pismo.